أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da danas će da nastavi da govori o detaljima u vezi života Hazreti Alija radijallahu anhu i sav materijal koji sam ili detalje o njegovom životu koje sam prikupio danas ću da završim. Obećani Mesija alejhi selam kaže da je Hazreti Husein radijallahu anhu pitao Hazreti Alija, da li ti mene voliš? Hazreti Ali je odgovorio da ga voli. Hazreti Husein je bio začuđen i rekao je kako da Hazreti Ali može da voli i njega i Allaha u isto vrijeme, i onda je rekao kad bi došlo vrijeme koga bi ti izabrao između mene i Allaha? Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao ja bi izabrao ljubav prema Allahu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je spomenuo ovo također i rekao je Hazreti Hasan je upitao Hazreti Alija, da li ti mene voliš? Hazreti Ali je rekao da, ja tebe volim. Onda je Hazreti Hasan upitao, da li ti voliš uzvišenog Allaha? Hazreti Ali je rekao da, volim ga. Onda je Hazreti Hasan mu rekao, pa onda ti pripisuješ širk uzvišenom Allahu. To jeste kao pripisuješ druga uzvišenom Allahu. Hazreti Ali je rekao na ovo, rekao je Hasane, ja tebe volim, ali to nije da radim širk. Kad bi bilo da izabiram ljubav između tebe i uzvišenog Allaha, izabrao bi ljubav prema uzvišenom Allahu. U vezi događaja, u vezi Hazreti Alija, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je rekao, kad bi god Hazreti Ali imao neke poteškoće, molio bi se na sljedeći način. Govorio bi ja kaf ha ja ain sad ikfirli. To jeste o kaf ha ja ain sad, oprosti mi. Prema hadisu koji prenosi Umihani, značenje ovih skraćenica što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jeste kaf stoji za atribut uzvišenog Allaha koji je svedovoljan. Ha je atribut, predstavlja atribut Allahov kao istiniti vodič. Ain je predstavlja atribut sveznajućeg. Sad je atribut sadek što je istiniti. Drugim riječima, Hazreti Ali radijallahu anhu se molio na sljedeći način. Allahu moj, ti si svedovoljni, ispravni vodič, onaj koji sve zna i istiniti. I ja se pozivam na sve tvoje atribute i tražim od tebe oproštaj. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori da neki učenjaci su prenijeli događaj kada je Hazreti Ali jednom
pozvao svog slugu, ali mu se on nije javio. Hazreti Ali je onda nekoliko puta pozvao tog istog slugu, ali se on nije odazvao. I onda kroz neko vrijeme taj sluga je došao kod njega, Hazreti Ali je upitao šta se desilo s tobom, nisi mi se javio. Kao zvao sam te mnogo puta, ali se nisi javio. Taj sluga je rekao činjenica je da ja znam da ti mene nećeš kazniti i zato se ja nisam javio. Hazreti Ali je bio zadovoljan ovim njegovim odgovorom i on mu je onda dao slobodu. Halifatul Mesih kaže da je ovo bio neki svjetski obični čovjek, možda bi on ovoga čovjeka, ovog slugu i kaznio zato što je on iskoristio njegovu dobrotu, ali kako god Hazreti Ali ga je nagradio time što ga je oslobodio. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da je neki čovjek podučavao sinove od Hazreti Alija, Hazreti Hasana i Huseina časnom Kur'anu i tada je Hazreti Ali prolazio tuda. Kad je prolazio taj tutor je njima govorio Hatemin Nebijin, a Hazreti Ali je rekao nemoj ih podučavati Hatemin Nebijin, radije poduči da kažu Hatamen Nebijin. Znači da to čita sa fethom umjesto kasre znaka arapskog. Rekao je oba dvije izgovaranja su kao moguća, ali ja preferiram da se kaže Hatamun Nebijin, zato što to znači da je on pečat poslanika, a Hatamin Nebijin će da znači onaj koji je završio poslanstvo. Onda učimo je sinove da oni sa fethom to izgovaraju. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je dalje rekao dokazano je da je Hazreti Ali bio hafiz i on je bio taj koji je odmah započeo da se časni Kur'an posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem po svom redoslijedu zabilježi ili sakupi u jednu knjigu. Hazreti Muslim Maud je također rekao da je jednom ashab neki pozvao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da jede i još su neki ashabi došli i Hazreti Ali je također bio prisutan. Hazreti Ali je bio najmlađi od ashaba i onda su neki ashabi se počeli s njim da šale. Oni su tu jeli hurme i onda bi košpicu od hurme stavljali ispred Hazreti Alija, tako je i poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Hazreti Ali je bio tad mlad i jednostavno on je bio kao zauzet da jede, nije uopšte to opazio pažnju na to, ali posle kad je to shvatio, ispred njega je bila velika hrpa košpi od hurmi. Ashabi su se šalili s njim i rekli su mu pa ti si pojeo sve hurme. Pogledaj kolika je kao hrpa košpica ispred tebe. Hazreti Ali radijallahu anhu je također volio da se šali i on to nije shvatio kao da oni njega optužuju ili nešto i on se tad našalio i rekao pa vi ste pojeli hurme sa svojim košpama, a vidi kao kako on svoje stavlja na stranu. I tako to je jednostavno način na koji su se oni šalili. Hazreti Muslim Maud također govori da negdje u hadisu se prenosi da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio Kur'an u toku namaza i onda ga je Hazreti Ali podsjetio na neki dio. Kad je završio namaz, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Hazreti Aliju, ja sam postavio neke ljude čija je dužnost da me podsjete, to nije bila tvoja dužnost. Znači, iako je Hazreti Ali imao veliko znanje, dužnosti su bile na druge ljude da ako bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem izostavio nešto da ga podsjete. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu
kaže da naređenje u časnom Kur'anu je došlo, bilo objavljeno da kada neko treba da se savjetuje s poslanikom, treba da da sadaku i prije nego što to uradi s poslanikom to savjetovanje. Prije toga Hazreti Ali nikada nije išao na ta neka savjetovanja s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, ali kad je ovo bilo objavljeno, otišao je odmah kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dao je sadaku i onda je pitao poslanika da se s njim nešto posavjetuje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je kao po strani s njim se sastao. Poslije su neki ashabi pitali o čemu se Hazreti Ali savjetovao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao ništa specifično, samo sam želio da ispunim ovo naređenje iz časnog Kur'ana. Halifatul Mesih kaže tako je bio primjer ashaba. Također naređenje u časnom Kur'anu kad se kaže ako pokucate nekome na vrata, tražite dozvol da uđete i ako vas oni vrate, trebate da se vratite s osmijehom na licu, ne trebate da to zamjerite nekome. Hazreti Ali radijallahu anhu je išao od kuće do kuće da bi ispunio i ovo naređenje od uzvišenog Allaha, ali koliko je god puta probao to da uradi, uvijek nikoga ne bi odbio da ne može da uđe, uvijek bi ga puštali u kuću. Halifatul Mesih kaže ljudi na današnjici se naljute ako neko ne može da ih primi, ljudi se naljute u vezi toga, ali ashabi su bili takvi da bi se oni pokušali na bilo koji način da ispune sva naređenja iz časnog Kur'ana. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao ashabe da udjele neke kao donacije. Hazreti Ali radijallahu anhu je otišao, on je nakosio trave i onda je to prodao i što je zaradio donio je. Hazreti Halifatul Mesih IV rahimehullah u jednom vjerojatno od svojih predavanja je spomenuo da Hazreti Alama Ubejdullah sahib Bismil, on je bio jedan od vrlo važnih šija učenjaka. On je bio tako učevan da i kad je postao Ahmedi, kad je prešao na Ahmedijat, njegove knjige su nastavili šija muslimani da koriste. Hazreti Halifatul Mesih IV rahimehullah kaže da je jedan čovjek došao i posle nekog vremena druženja sa Halifatul Mesih IV, on je primio Ahmedijat i rekao je da ja sam učenjak u šija školama i kao ne sjeća sad koji je imao taj neki stepen ili obrazovanje i da on živi u Šehupura nekom predjelu. I on kaže da i dan danas od Ubejdullah sahiba knjige se koriste u našim školama. Hazreti Halifatul Mesih IV kaže da on je imao toliko veliko znanje, a taj Bismil sahib, ali to šija muslimani prikrivaju da oni koriste njegove i dalje knjige. I ovo sam ja saznao od tog učenjaka koji se posle i on također pridružio Ahmedija muslimanskom džematu. I on kaže oni uopšte ne spominju ko je bio Bismil sahib i kao šta se njemu desilo, oni samo koriste njegove knjige. I Bismil sahib je prihvatio obećanog Mesiju alejhi salama i on je znači odustao od sve te njegove časti koju je on postigao kao šija musliman ili veliki učenjak. On je to sve ostavio prihvatajući obećanog Mesiju alejhi salama. I onda Muslim Maud navodi iz ove knjige od Bismil sahiba da je Hazreti Ali upitao tad ljude, recite mi ko je najhrabrija osoba. Oni su odgovorili ti si najhrabriji. Hazreti
Ali je rekao, Hazreti Ali je opet pitao ko je najhrabriji, da su ljudi rekli pa ne znamo, ti nam reci. I tada je rekao Hazreti Ebu Bekr je najhrabrija osoba. Hazreti Ali je rekao za vrijeme bitke na Bedru mi smo napravili kao neku natkrili nešto da poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu sjedi, boravi i upitali smo ko će da tu štiti ili stražari časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže niko se nije ni uspio da javi. Hazreti Ebu Bekr je prvi izvadio svoj mač i stao ispred. I on kaže nijedan idolopoklonik nije se ni usudio da napadne tu, a da jeste Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu bi ih odmah presjekao. I zato je on najhrabriji. Hazreti Ali, da mu Allah da najveće časti, je rekao kada su idolopoklonici okružili poslanika sallallahu alejhi ve sellem i vukli su ga na sve strane i rekli ti si taj koji govori kao da je samo jedan Bog. Niko se nije imao hrabrosti suprotstaviti ovim ljudima. Ali Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je došao i gurnuo ih je po strani i oni su se razbježali. I Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je ponavljao ove riječi teško vama, vi nanosite štetu osobi koja samo govori da je Allah njegov gospodar. Dok je ovo govorio, Hazreti Ali je uzeo platno svog ogrtača i rasplakao se da je njegova čitava brada bila mokra od suza. Onda je rekao neka vas Allah uputi, o ljudi recite mi, da li su ljudi u vrijeme faraona, to jeste Musa a.s. bili bolji od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Rekao je ti ljudi koji su tad prihvatili poslanika njihovog, oni se nisu ovoliko žrtvovali za svog poslanika kao što je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu. Kada su ljudi ovo čuli, oni su šutali i Hazreti Ali je rekao, o ljudi, zašto vi ništa ne progovarate? Rekao je, kunem se da jedan trenutak iz života Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu je bolji od hiljada trenutaka od ljudi, od faraonovih ljudi. Razlog toga je ljudi u vrijeme faraona su krili svoju vjeru, dok je Hazreti Ebu Bekr otvoreno je govorio. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, o Ali, ako uputiš jednu osobu u vjeru, to je bolje za tebe nego da imaš stado koza i ovaca koji ispuni dolinu između dvije planine. Hazreti Umi Selma radijallahu anha kaže, kunem se da sam čula poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je rekao kogod voli Hazreti Alija voli mene, ako god voli mene, voli Allaha. Ako god ima neprijateljstvo prema Aliju, ima ga prema meni. Ako god ima neprijateljstvo prema meni, ima neprijateljstvo prema Allahu. Hazreti Zer prenosi da je Hazreti Ali radijallahu anhu rekao, kunem se onim koji učini da klasje sazrije. Kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu rekao da će jedino ga vjernici voljeti, a nevjernici će kao imati mržnju prema njemu. Hazreti Ali kaže da ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao i rekao, tvoj primjer je kao primjer Isa a.s. Jevreji su ga toliko kao protivili mu se da su iznijeli laži prema njegovoj majci, a kršćani su kao pretjerali svaku mjeru kao te ogromne ljubavi prema Isa a.s. Do te mjere da su mu dali taj status i mjesto koje nije bilo za njega. Onda Hazreti Ali je
rekao: zapamtite, dvije vrste ljudi će biti koje će imati različito uvjerenje u vezi mene. Oni koji će pretjerati svaku granicu u ljubavi prema meni i da će mi taj stepen ili status koji nije za mene, a drugi će biti oni koji će imati mržnju prema meni i kao stvarati neke spletke protiv njega. A što se tiče dijeljenja kao nekog plijena ili koji se postigne neratovanjem, Hazreti Ali je to radio na način na koji je Hazreti Ebu Bekr, i kada bi dobio ovaj prikupljeni plijen, sve bi znači podijelio, ništa ne bi ostavljao, osim ako nešto nije mogao tog istog dana da podijeli. Hazreti Ali radijallahu anhu je govorio o materijalizmu i prevari nekog drugog zbog svojih atrakcija. Hazreti Ali od ovog plijena ništa ne bi ostavljao za sebe ili davao svojim prijateljima ili porodici. Samo bi iskrene i ispravne ljude stavljao za guvernere ili neke kao za neke upravnike. Ako bi saznao nešto da njegovi guverneri ili ti ljudi koje je on postavio na neku funkciju rade što nije dolično ili prikladno prema religiji, on bi im pisao pisma sa sljedećim ajetima: o ljudi, zaista vam je došao savjet od gospodara vašeg. Također bi pisao im: o narode moj, dajte punu mjeru i punu težinu pravedno i ne zakidajte ljude na stvarima koje im pripadaju i ne činite zlo na zemlji stvarajući nered. I ono što vam od Allaha ostaje bolje je za vas ako ste istinski vjernici, a ja nisam čuvar nad vama. Onda bi dodavao: kada dobijete ovo pismo, pobrinite se da ono što je vama povjereno, vi se ophodite prema tome kako treba, dok ja ne pošaljem osobu koja može da dođe i preuzme to od vas. Hazreti Ali radijallahu anhu je tada gledao prema nebu i molio bi se: Allahu moj, ti zaista znaš, ja nikada im nisam naredio da rade nepravdu prema tvom narodu, niti da oni ne ispunjavaju dužnosti koje trebaju prema tebi. Abdjer bin Džermuz prenosi da je njegov otac mu rekao: vidio sam Hazreti Alija radijallahu anhu dok je odlazio iz Kufe. Nosio je 2 kitri ogrtača, to je mjesto poznato kitri u Bahreinu, i tu se pravila ta odjeća sa crvenim prugama. Jedan je nosio kao dornji dio svoje odjeće, a drugi kao ogrtač. On kaže, on je nosio kao neki štap u ruci dok je prolazio kroz taj neki bazar. Govorio je ljudima da se boje Allaha i da uvijek govore istinu i da uvijek prodaju i kupuju pošteno i da daju uvijek punu kilažu. Muđemi Temin prenosi da je jednom Hazreti Ali radijallahu anhu dao sve iz te blagajne muslimanima. Onda je rekao da se to opere gdje se je držao taj novac, i onda je klanjao namaz i molio se da ta soba gdje se je držalo ta imovina bude kao svjedok na sudnjem danu za njega. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori u vezi Hazreti Alija radijallahu anhu da je obećani Mesija alejhi selam rekao, sanjao je neki san. U snu on govori kao da je on postao Hazreti Ali, kao da je Allah podario njemu tu čast Hazreti Alija,
i kaže to je ono kad usnu osoba osjeti da je on kao neka druga osoba i kaže obećani Mesija je rekao da je on se osjetio kao da je Ali Murtaza. I situacija je takva bila da su Havaridž kao grupa se bunili njegovom hilafetu, kao da oni nisu željeli da on postane halifa i kao radili su neke spletke. Onda sam, kaže, ugledao poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je došao blizu mene i sjeo, bio je vrlo zadovoljan kao njegovo lice i rekao mi je: o Ali, drži se dalje od njih, njihovih pomoćnika i njihovih usjeva, drži se dalje od njih. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, to sam jednostavno shvatio da poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi savjetuje da budem istrajan i da se ne družim sa takvim ljudima i rekao mi je da sam ja na ispravnom putu, ali je bolje da se s njima ne druži. Hazreti Muslima radijallahu anhu dalje govori, Hazreti Ali i njegova vojska su razdijelili čitav taj ratni plan od Havaridž, ali kad se vratio u Kufu, onda je vratio sve tu imovinu tim vlasnicima. Hazreti Muslima dalje na nekom drugom mjestu je napisao da hilafet Hazreti Omera radijallahu anhu je bio dalje od vremena hilafeta Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i također Hazreti Osmana i Hazreti Alija i njihov taj neki stepen njihovog hilafeta je bio drugačiji od onih koji su prije dolazili, ali stvari koje se desile u vrijeme hilafeta Hazreti Osmana i Alija nije zbog toga što su oni imali taj neki manji status. To je bilo zbog toga zato što udaljenog vremena od vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem dok je on bio prisutan među ljudima. Razlog toga je bio svi ljudi koji, ne svi, ali većina ljudi koji su bili u vrijeme hilafeta Hazreti Ebu Bekra i Omera radijallahu anhu, to su ljudi koji su provodili vrijeme u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I tako, a poslije oni koji nisu provodili vrijeme u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to su ljudi postali poslije više kao bilo je njih više i oni su bili više kao uticajni ljudi. I neko je pitao Hazreti Ali radijallahu anhu kao zašto nesuglasice koje se dešavaju u vrijeme njegovog hilafeta nisu se desile u vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu i Omera. Onda je Hazreti Ali rekao ovom čovjeku, činjenica je da ljudi koji su bili i služili njihove hilafete su bili kao ja, a moj hilafet služe ljudi poput tebe. Hazreti Muslima dalje piše na drugom nekom mjestu kada je trebao da izbije rat između Hazreti Muavija i Hazreti Ali radijallahu anhu, osoba je otišla kod Abdullaha bin Omera i upitala je kao zašto ti ne učestvuješ u ratu uz Hazreti Ali radijallahu anhu. Kad jasno u Kur'anu govori kao borite se dok ne bude progona. Abdullah bin Omer je rekao mi smo ispunili ovo naređenje u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I dok se islam i dalje širio i ljudi su zbog svoje religije bili progonjeni, drugim riječima ljudi su bili ubijani ili mučeni ako prihvate islam. On je rekao to su tada bili ratovi kada se vjera širila i ljudi su znači bili ubijani ako prihvate islam. Sada se vjera uspostavila i nikoga ne sprečava da praktikuje svoju vjeru. Ratovi se sada kao vode zbog različitog mišljenja. I zbog toga ja se kao on se ne uključuje u te ratove.
Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže kada je rimski car saznao da u vezi rata između Hazreti Alija i Muavije, on je želio da napadne muslimanske države. Hazreti Muavija mu je poslao pismo i rekao nemoj da misliš ako mi imamo unutrašnje te neke nesuglasice, ako ti napadneš na nas, ja ću biti prvi general koji će ići protiv tebe i borit ću se u armiji Hazreti Alija radijallahu anhu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je ovo spomenuo u više detalja na drugom mjestu. Kaže kada je Hazreti Ali i Hazreti Muavija imali nesporazume, bizantijski car je htio da pošalje armiju da napadne muslimane i u to vrijeme bizantijski car je imao snagu kao na današnjici Amerika. Kada je čuo u vezi ovih planova, jedan vrlo mudar kršćanski svećenik ili pop je rekao tom caru da to ne bi bilo dobro da on napadne. Rekao je iako oni imaju nesporazume između sebe, ali će se oni ujediniti protiv tebe. Onda je dao neki kao primjer, rekao je ako dovedeš pse i patiš ih glađu i onda staviš ispred njih meso, oni će da se počnu da bore jedni protiv drugih. Kako god, ako pošalješ lava protiv njih, oni će kao da ostave po strani svoje nesuglasice i oni će zajedno kao napasti na lava. Halifatul Mesih kaže da je ovo primjer koji je taj pop naveo u tom kralju i onda ovo kao to se zaista desilo kada je Hazreti Muavija saznao da šta ovaj car planira, poslao mu je pismo i rekao ako želiš da iskoristiš priliku zato što mi imamo nesuglasice, ali ako ti napadneš ja ću se prikloniti Hazreti Alijovoj armiji. Hazreti Ibn Abbas prenosi da je Hazreti Omer radijallahu anhu govorio da najbolji učač Kur'ana je Ubej bin Kab, a onaj koji najbolji u šerijatu je Ali. Hazreti Umijatija prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao armiju i Hazreti Ali je bio dio te armije i kaže da je čula da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio ovu dovu: Allahu moj, nemoj učiniti da ja umrem dok ne vidim Alija. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Hazreti Alija na neku vojnu ekspediciju i kada se vratio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: Allah i njegov poslanik i Džibril su zadovoljni s tobom. Onda drugi događaj kad je Amir Muavija pitao čovjeka da navede kvalitete Hazreti Alija, on je rekao o vođo vjernika, kao nije želio on to da radi. Amir Muavija je rekao uradi to. Onda je Zarar odgovorio ako je to slučaj onda poslušaj, tako mi Boga. Hazreti Ali je bio čovjek bio je hrabar, posjedovao je razne kvalitete, imao je elokventan govor i pravedno sudio. Bio je fontana znanja i svaka njegova riječ je bila ispunjena sa dubokom mudrošću. Nije volio ovo svjetske materijalne stvari. Volio je tu samoću u toku noći dok je klanjao namaze. Plakao bi mnogo i bio bi vrlo oprezan kada odlučuje o nečemu. Skromno se je nosio i skromno je jeo. Živio je uz nas kao obični čovjek. Kad bi ga pitali pitanje, dao bi nam odgovor. Tako mi Boga, ako smo imali vezu punu ljubavi i razumijevanja, mi bi govorili vrlo malo ispred njega. Imao je veliko poštovanje prema onima koji su pobožni i predani, a držao je siromahe vrlo blizu sebe. Najjači ljudi ga ne bi mogli prevariti sa nekim lažima,
a najsiromašniji nikada nisu bili razočarani načinom njegovih ispravnih odluka i pravednosti. Tako mi Boga, nekada sam ga vidio kada se noć privodila kraju, vidio sam ga kako sjedi i kako se trese kao da ga je zmija ujela. U to vrijeme bi puno plakao kao da su ga morile neke najveće poteškoće i govorio bi: o svijete, kao popusti me i idi prevari nekog drugog. Ili kao odnoseći se na dunjaluk, da ga pusti da prevari nekog drugog. Kao zašto ti dolaziš meni sa svim svojim kao privlačnostima, šta god, kao odnosio bi se i dalje na dunjaluk, šta god ti želiš od mene, to se nikada neće desiti, a to se nikada neće desiti. Moj nijet je da te 3 put, kao da se 3 put razvedem od tebe i poslije toga ne postoji mogućnost kao da se oni spoje. Zbog toga što je tvoj život vrlo kratak i nemaš nikakve kao privlačnosti njemu. Hazreti Ali simbolično se obraća ovdje dunjaluku, znači da za njega ne predstavlja ništa dunjaluk i da je to tako kratak period. Kada je spomenuo sve ove kvalitete Hazreti Alija, Amir Muavija je počeo da plače i rekao je: neka Allah podari milost Abul Hasanu. Tako mi Boga, on je zaista bio ovakav. Onda ga je upitao: o Zarar, kako si se osjećao ili kakva je tuga bila kada je Hazreti Ali preminuo? Zarar je rekao: osjetili smo takvu tugu kao kad majka osjeti za svojim umrlim djetetom. Mnoge odluke šerijatske koje je donio Hazreti Ali su vrlo poznate. Ja ću da navedem neke koje je spomenuo Hazreti Muslim Maud. Hazreti Muslim Maud govori: Tabari je napisao u vezi događaja iz ere Hazreti Alija radijallahu anhu. Adel bin Usman prenosi: Hazreti Muslim Maud je također naveo cijeli arapski tekst. Kako god Halifetul Mesih kaže, ja neću čitati sad arapski tekst, ali ako Bog da, kada se objavi ili oštampa ova hudba u tekst formatu, bit će napisan. Sada ću samo da predstavim prijevod. Adel bin Usman prenosi da Hazreti Ali radijallahu anhu boravio izvan Hamdan kada je vidio 2 grupe kako se bore. Hazreti Ali ih je pomirio, kao izmirio ih je. Kako god nije se ni odmakao dalje, nekoga je pozvao. Hazreti Ali je potrčao prema tome mjestu i žurno išao i govorio je: pomoć dolazi. Kada se približio njima, Hazreti Ali je vidio da je neki čovjek uhvatio drugog i kada je vidio Hazreti Alija, on mu je rekao: o vođo vjernika, prodao sam mu neku kao odjeću za 9 dirhama. Kako god bilo je dogovoreno da te novčanice ne budu oštećene i on je se složio s tim. Onda je rekao: on mi je dao neke koje su oštećeni i kada sam došao da zamijenim ih, on nije to htjeo i udario me. Hazreti Ali je onda naredio da to zamijenite novčanice i onda je rekao drugoj toj osobi: dokaži da te je udario. Kada je to pokazao, onda Hazreti Ali je rekao onome što ga je udario: sjedni. I onda je rekao drugom čovjeku da on uradi isto. Taj čovjek je rekao: o vođo vjernika, ja sam mu oprostio. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao: možda si mu ti oprostio, ali ja želim da se taj račun izmiri prema tvojim pravima protiv njega. Hazreti Muslim Maud kaže da je ovaj čovjek jednostavno bio kao jednostavan čovjek i nije shvatio
tu nepravdu koja mu je nanesena, tako Hazreti Ali je naredio da 7 puta udare tog drugog koji ga je udario i rekao je možda ti on oprostio, ali ovo ti je kao kazna od vlade. Hazret Muslim Maud je spomenuo još jedan događaj koji pokazuje vrlo veliku karakteristiku Hazreti Alija radijallahu anhu. Jednom kad dvojica ljudi su se udarali i Hazreti Ali ih je zaustavio i ovome koji je bio slabiji rekao je kao kaznu udari ga. On je rekao ja sam njemu oprostio, ali pošto je Hazreti Ali vidio da se on to rekao zato što se boji, druga osoba je bila vrlo agresivna, onda je Hazreti Ali rekao o tom agresivcu možda ti on oprostio, ali ja kao ona osoba koja je u vladi imam pravo da te kaznim. I kaznio ga je na isti način šta je on uradio ovom drugom čovjeku. Isto tako kad se nešto desilo, neko je optužio Hazreti Alija i ovaj koji sudija je pokazivao kao naklonost prema Hazreti Aliju, on ga je odmah popravio i rekao u ovom slučaju mi smo ravnopravni i ja ne zaslužujem tvoju naklonost, ti treba kao da sudi ravnopravno. Obećani Mesija alejhi selam govori u vezi Hazreti Alija, zar on nije bio najelokventnija osoba kroz svoj govor mogao je kao da udahne život. On je sakupljao ljude u toku sata ili manje vremena kako je elokventno govorio. Obećani Mesija alejhi selam kaže siguran sam da niko ne može biti pravi ispravni vjernik ako ne posjeduje kvalitete Hazreti Ebu Bekra, Omera, Osmana i Hazreti Alija. Njihova srca su bila oslobođena ovog svijeta i njihov pravac je bio ta ljubav prema uzvišenom Allahu. Obećani Mesija alejhi selam navodi kako neki navode da Hazreti Ali radijallahu anhu je bio kao pobunjenik i da onda objašnjava kako ljudi jednostavno navedu toliko laži kao da izbace ove pobožne ljude iz vjere. Ili kako neki ljudi protiv Allaha koji je nevidljiv imaju mržnju i pogrešno mišljenje. Obećan Mesija kaže Hazreti Ali je bio Allahov dokaz i jednostavno osoba u tom vremenu sa velikim karakteristikama. Bio je Allahovo svjetlo koje je trebalo da osvijetli svijet, ali vrijeme njegovog hilafeta nije bilo vrijeme mira i harmonije. To je bilo vrijeme velikih pobuna i nemira. Ljudi razmatraju njegov hilafet i od Ibn Ebu Sufjana. Neki ljudi smatraju da su kao istog statusa. Kako god, činjenica je da je istina bila na strani Hazreti Alija. A oni koji su se borili protiv njega su bili pobunjenici i ljudi koji čine prekršaj. Kako god, njegov hilafet nije bio radosne vijesti koje Allah daje kad se hilafet uspostavi, da će to biti mir i blagostanje. Hazreti Ali je prošao kroz mnoge poteškoće i njegov hilafet je pokušan da se ocrni kroz mnoge razne drugačije načine. Allah ga je mnogo blagoslovio, ali također je on kroz svoj život prošao kroz mnoge poteškoće. Nije mogao da širi poruku islama kao halife prije njega. Njegovi ljudi ga nisu prihvatali i svaki njegov plan ili odluku su oni morali da ne prihvate i nisu se ujedinili oko njega. Oni su uvijek radili neke ružne stvari protiv njega. Kako god, on je uvijek bio vrlo strpljiv i bio je uvijek pobožan. Ali zbog toga mi ne možemo reći da je njegov hilafet bio kao to obećanje u časnom Kur'anu.
A obećani Mesija alejhi selam kaže moramo da čvrsto vjerujemo da Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radijallahu anhu su bili pravi čuvari vjere. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori u vezi statusa Hazreti Alija radijallahu anhu. On kaže Ali, neka je Allah zadovoljan s njim, je bio pobožna osoba. On je bio voljeni Allahov sluga. On je bio poglavica tog vremena. On je bio Allahov lav. On je bio vrlo darežljiva osoba. Bio je vrlo hrabar. Uvijek bi bio nepomičan u borbi. Živio je svoj život tako jednostavno. Sve je davao svoj novac, sve za siromašne i za jetime. On je bio kao vrlo spretan s mačem. Bio je vrlo nježnog i elokventnog govora. Njegove riječi bi prodbadale srce. Njegov izgled je bio tako prelijep. Svaki njegov atribut je bio predobar. On je uvijek bi govorio da se pobrinemo za one koji su siromašni. On je bio čovjek koji je imao veliku blizinu uzvišenog Allaha. On je imao toliko znanja časnog Kur'ana i mudrosti iz časnog Kur'ana. Obećani Mesija dalje kaže, vidio sam ga u jednoj od vizija i Hazreti Ali mi je u toj viziji dao komentar časnog Kur'ana. Rekao mi je, ovo je moj komentar Kur'ana i sada ga dajem tebi. Budi sretan sa onim što ti je dato. Kao budi zadovoljan ovim blagoslovom. Obećan Mesija kaže, ja sam pružio ruke, uzeo tu knjigu od njega i zahvalio se Allah. Hazreti Ali je imao srednji rast u toj viziji. Izgledao je odlično. Bio je vrlo skrušen, snažan čovjek sa prelijepim licem. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, kaže, kunem se da je Hazreti Ali bio zadovoljan sa mnom i bio je svjestan toga da me šije muslimani kao su protiv mene. Kako god, on nije uopšte pokazao nezadovoljstvo prema meni, niti se kao okrenuo od mene. On me je dočekao kao voljenu osobu. Obećani Mesija alejhi selam kaže, on je bio u društvu Hasana i Huseina i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također u njihovom društvu je bila pobožna, prelijepa mlada žena. Imala je kao veliki status, bila je blagoslovljena, čista i iskrena, puna časti, bila je kao puna nura, ali je pokazivala kao zabrinutost koju je pokušavala da skrije. Rečeno mu je da je to Fatimatul Zahra. Ležao sam kad je ona prišla meni i sjela pored mene. Onda je stavila moju glavu njeno krilo i bila je vrlo kao nježna prema meni, ali je bila puno zabrinuta zbog mojih problema, kao kad je majka zabrinuta za svoju djecu. Neki Ahmedi muslimani govore kako je ovo ružno, kao da je obećani Mesija stavio svoju glavu u njeno krilo. Kako god obećani Mesija daje primjer majke, ako oni pročitaju čitavo ovo što je obećani Mesija napisao i razmisle o rečenici da se ona postavila kao majka prema njemu, onda ne ostavlja nikakvo mjesto za njihove laži, ali njihova razum je jednostavno
zagađen na takav način i oni su u stanju da govore takve laži. Obećani Mesija alejhi selam kaže dalje da moja i njena veza je ta kao da sam ja njen duhovni sin. On kaže prošlo je kroz moju kao misli su mi te došle da je ona bila zabrinuta šta slijedi kao kroz šta će onda prođe od svog naroda i ljudi. Onda je Hasan i Husein prišli meni i sastali se sa mnom kao kad se braća sastaju. Obećan Mesija kaže ovo sam ja, ovu viziju sam doživio dugo, prije mnogo godina i Allah zna kakvu ja imam vezu sa Hasanom i Huseinom i Hazreti Alijom. Imam duboku ljubav prema Hazreti Aliju i Hasanu i Huseinu, a jednostavno oni koji su protiv njih, oni su kao moji neprijatelji i ja ne mogu da budem onaj koji će da sakrije nešto što je meni uzvišeni Allah objavio, ali ja nisam onaj koji pravi prekršaje. A ako vi ne prihvatite ovo, onda meni moja djela, a vama vaša, i Allah je taj sudija, najbolji sudija koji će da sudi između nas. Hazret Halifatul Mesih kaže sada završavam sve detalje u vezi Hazreti Alija radijallahu anhu i sljedeću hudbu ću početi drugog ashaba. Hazret Halifatul Mesih je rekao da će da otvori novi kanal, to jeste uživo kanal MTA Ghana. 2017. Godine je ovaj studio MTA zove se Vehab Adem i imenovan je u časti Rahmetli Emira i glavnog misionara u Gani. Studio proizvodi preko 60% trenutnih programa za sve kanale u MTA Afrika. Studio ima 17 stalnih zaposlenih i preko 60 volontera koji su obučeni u različitim odjelima. Vehab Adem studio jedan je od najnaprednijih studija u Gani, ima neke od najboljih sadržaja, razne medijske organizacije šalju svoje osoblje tu da steknu iskustvo u MTA studiju. Studio je proizveo mnoge programe uživo, uključujući afričko takmičenje u časnom Kur'anu, ramazanske programe i mnoge druge. Sad je pokrenut novi kanal pod imenom MTA Ghana. MTA Ghana bit će novi 24 sata nacionalni TV kanal koji emituje na digitalnoj platformi u Gani. Znači MTA Ghana bit će dostupan za gledanje bez potrebnih satelitskih antena, a moći će se gledati putem normalne antene. To znači da ljudi iz Gane mogu lako gledati. Kanal će biti na istoj lokaciji kao i ostali glavni kanali u Gani. Biće dostupan milionima ljudi u Gani. Glavni region pokrivenosti bit će Akra i veća Akra, centralni region, Kumasi i okolna područja Tamale i Va. Program će se emitovati iz studija Vehab Adem na različitim jezicima Gane, uključujući engleski, Twi, Ga, Hauski i druge. Prijenos i zakazivanje kanala odvijat će se po lokalnom vremenu i studiju. Preko Vehab Adem preko volontera, leđine i drugih timova će da i dalje radi. Proizvedeno je mnoge kao programe koji pružaju moralnu obuku i obrazuju ljude iz Gane u istinskom i lijepom učenju islama. Na primjer, govor od halife i hudbe će da se prevedu na Twi uživo i bit će emitovani iz raznih misionarskih kuća. MTA Ghana bit će jedini islamski kanal na digitalnoj platformi u Gani. Poslije Halifatul Mesih je tražio da
se uče i dalje dove. Rekao je da protivnici zajednice pokušavaju kočiti naš napredak, ali svemogući Allah nastavlja da otvara nove puteve. Hazreti Halifatul Mesih je ponovo tražio dove za Ahmedije iz Pakistana i Alžira koji su lažno zatvoreni. Također rekao je da se molimo za opće stanje u Pakistanu, da Allah podari Ahmedijama lahkoću i omogući protivnicima da se urazume, a oni koji to ne žele, da Allah spasi Ahmedi muslimane od njihovih ruku. Hazreti Halifatul Mesih je rekao da Ahmedi u Pakistanu trebaju dati poseban naglasak da klanjaju na file i povećaju davanje sadake. Da ih uzvišeni Allah uvijek drži pod njegovom zaštitom i sigurnosti. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر